Upozorenje, ovo će biti malo duži video snimak, ali je vrlo važno da pogledate. Pošto vidim da niko posljednjih dana ne želi da odgovori na besprizornu pljuvačinu funkcionera partije Mila Đukanovića po svima nama, kao da su posljednjih 3 decenije bili članovi hora bečkih dječaka, a ne sve goli lopov do lopova koji je nagrdio našu zemlju, dužan sam da ih makar ja podsjetim na njih same. Crna Gora je 90. godina bila prva zemlja po uvozu banana u svijetu. Ali ne zbog toga što su naše babe i džedovi bili veliki fanovi i ljubitelji tropskog voća, nego zbog toga što su u te pakete banana trpali švercovani kokain i švercovane cigarete. Krvavo stečen novac od tog šverca koristili su za mafijaške likvidacije u kojima su tada ubijani čak i visoki policijski pa i politički funkcioneri širom Crne Gore. Kad su prestali da se ubijaju između sebe, onda su počeli da ubijaju novinare, političke neistomišljenike, nažalost i časne policijske funkcionere koji nisu željeli da ćute. A onda su u pauzama vođenja takozvane državotvorne politike okrenuli malo i granate prema Dubrovniku, pa su onda deportovali Bošnjake, maltretirali Albance i na kraju progonili Srbe. Kada govore o ekonomiji, podsjetit ću ih da je za vrijeme njihove vlasti ugašena apsolutno svaka fabrika u Crnoj Gori. Titex, Kap, Celuloza, Radoje Dakić, Polimka, Vunko, Željezara, Košuta, Obod, Solana, a mnogi od tih fabrika su prodavane njihovim tajkunima za svega 1 jedini euro. Mogu sa druge strane i da podsjetim na njihove afere, recimo poput afere Telekom, za koju se i dan danas sumnjiči rođena sestra Mila Đukanovića da je uzela mito 5 miliona eura i strpala u svoj džep. Ili na aferu Limenka, u kojoj se sumnjiči rođeni brat Mila Đukanovića da je uzeo 10 miliona eura iz budžeta svih građana. Ili da ih podsjetim da sve važnije poslove sa strujom i solarnim elektranama u Crnoj Gori vodi sin Mila Đukanovića. Kada nas napadaju da zapošljavamo ljude, ili bolje rečeno mučenike koji su godinama na birou rada jer nisu imali člansku kartu DPS-a, valja ih podsjetiti i na njihovu predizbornu formulu 1 zaposleni 4 glasa, nakon koje je reagovala ili bolje rečeno negodovala i sama Evropska unija. Kada nas kritikuju za stanje u bezbjednosnom sektoru, hajde da ih napomenemo i da je za vrijeme njihove vlasti preko 70 ljudi ubijeno u mafijaškim obračunima proteklih 8 godina na crnogorskim ulicama od strane škaljarskog i kavačkog klana koji su, gle čuda, formirani pod budnim okom, a zašto ne reći i pod dozvolom crnogorskih tajnih službi i policijskih institucija, među kojima su i oni koji su danas iza rešetaka poput Zorana Lazovića, Milivoja Katnića, Veselina Veljovića i drugih ljudi koji su u pauzama tih ubistava vjerovatno gubili kompas da li su članovi kavačkog, škaljarskog ili policijskog klana. Kada govore o aktuelnim izborima u Podgorici i o našem radu u glavnom gradu, pa i tu ih valja podsjetiti da je recimo bivši gradonačelnik Podgorice Slavoljub Stipović zvani Migo stavio Kićanović od 100.000 eura u svoj džep na očigled cijele Crne Gore. Taj čovjek i dan danas na slobodi. Ili da ih posjetimo na nekadašnjeg podgoričkog šerifa Miomira Mugošu, koji se godinama unazad sudi da dokaže svoju nevinost zbog toga što je namjestio vrijedno podgoričko zemljište svom prijatelju i vlasniku jedne režimske kompanije. U udarima na crkvu, falsifikat jezika, kulture, tradicije i brojnih drugih osobenosti naše zemlje, bolje i da ne govorim. To svi znaju. Ali mogu da ih podsjetim na vanvremenske istorijske litije, tokom kojih su se većina tih funkcionera DPS-a zabili u Bemaksove mišje rupe i da ih podsjetim kako su prošli 2020. godine kada su pričali ovo što i danas pokušavaju da pričaju. I na kraju, dragi građani, da li stvarno ovakvi ljudi treba da kritikuju bilo koga? Ljudi koji su nagrdili našu zemlju, našu ekonomiju, uništili crnogorsku mladost, pa i crnogorske penzionere slali u grob sa 120 eura penzije. Ja mislim da ne treba i to više nikada, ali nikada nećemo dozvoliti. Crna Gora je slobodna zemlja i ostaće slobodna zemlja. A vi građani 29. septembra znate da je izbor lak. Ili ljudi ili kriminalci. Do pobjede! Znate li da smo uvezli u Crnu Goru 1996. godine banana za 54 miliona dolara? Za to vrijeme je bila na snazi
uredba savezne vlade kojom se kontingentirao uvoz banana, a u stvari zabranjivao se uvoz banana. Ali je Crna Gora po svoj prilici, s obzirom na 600.000 stanovnika, koliko nas ima, država sa najvećom potrošnjom banana.